sam 22. sednicu Odbora za obrazovanje, nauku, tehnološki razvoj i informatičko društvo Narodne skupštine za ponedeljak 22. jun 2015. godine sa početkom u 9:30 časova. Saziv ste dobili na mail. Za ovu sednicu sam predložila dnevni red od jedne tačke dnevnog reda, razmatranje predloga odluke o programu zvanične statistike u periodu od 2016. do 2020. godine koju je podnela vlada, broj 05-288/15 od 6. februara 2015. godine. Da li neko od narodnih poslanika ima neki predlog za izmenu ili dopunu dnevnog reda? Ukoliko nema, molim vas da se izjasnite o predloženom dnevnom redu. Zamenik predsednika nam se izlogovao. Ja sam za. Zahvaljujem. Konstatujem da smo sa 8 glasova za usvojili predloženi dnevni red. Prelazimo na rad po usvojenom dnevnom redu. Naši gosti danas su predstavnici Zavoda za statistiku. To su dr. Miladin Kovačević, koji je VD direktora Zavoda za statistiku, i Miroslav Janković, i molim ih da obrazlože predlog koji je došao u Skupštinu, koji treba da razmotrimo danas. Izvolite, gospodine Kovačeviću. Program zvanične statistike u periodu 2016. do 2020. godine, koji je uz tradicionalno petogodišnji program zvanične statistike, predstavlja jedan od dva osnovna regulatorna akta za zvaničnu statistiku. Dakle, on je drugi regulatorni akt pored zakona o zvaničnoj statistici. Ovaj program za ovaj predstojeći period od 2016. do 2012. ima za osnovni cilj harmonizaciju statistike, statističkih indikatora sa međunarodnim standardima, pre svega se misli na standarde Evropskog statističkog sistema i Evropske unije. Sastavni deo ovog programa je i strategija razvoja zvanične statistike i ona postulira pet ciljeva koji su zapravo okvir ovog osnovnog cilja. Pod jedan, to je harmonizacija sistema sa međunarodnim standardima. Pod dva, to je unapređenje proizvodnje statističkih podataka i povećanje stepena međunarodne uporedivosti rezultata. Pod tri, to je unapređenje sistema zvanične statistike kroz saradnju i podršku drugim institucijama zaduženi za sprovođenje pojedinih delova statističkog programa. Te institucije su navedene u programu, njih ima 16, na prvom mestu je, na primjer, Narodna banka Srbije, pa Ministarstvo finansija, ostala ministarstva do Geodetskog zavoda, fondova, zdravstvenog fonda, penzionog fonda i drugih institucija, koje takođe imaju ulogu u statističkom sistemu. Pod četvrti cilj je jačanje poverenja u zvaničnu statistiku kroz saradnju sa davaocima i korisnicima podataka, i pod peti je obezbeđenje odgovarajućih kadrovskih resursa. Statistički sistem se nalazi na prekretnici, utoliko što kroz ovaj program i kroz druge aktivnosti do 2020. godine treba da obezbedimo potpunu harmonizaciju sa evropskim statističkim sistemom. Za sada smo, da kažemo, u dobroj meri harmonizovani, u najvećoj mogućoj meri do sada, zato smo i dobili pozitivnu ocenu na skriningu u novembru mesecu prošle godine i predstavljamo jedno od vrlo naprednih poglavlja, to je poglavlje 18 na putu integracija u Evropsku uniju. Na tom skriningu gotovo i da nije bilo nekih ozbiljnih zamerki koje bi intrinsično se odnosile na samu proizvodnju i prezentaciju, odnosno publikovanje statističkih podataka. Glavni, da još naglasim, glavni novi moment ili nove stvari u ovom programu u poređenju sa pređašnjim, prethodnim petogodišnjim programom su potpuna harmonizacija sistema nacionalnih računa sa evropskim sistemom nacionalnih računa 2010. To je sada po prvi put i urađeno,
ali slede, da kažemo, nove revizije toga do jednog potpunog sklada sa sistemom Evropske unije. Nama Eurostat i prihvatio da smo zapravo taj prvi korak i obavili. Potom uvodimo nova velika istraživanja, kao što je anketa o prihodima i standardu domaćinstava, to je SILK anketa, nekada ste verovatno i slušali neke rezultate, te ankete za sad je finansira IPA program, a implementira Svetska banka u našem izvođenju. Ona govori o indikatore o rizicima siromaštva, nejednakosti i tako dalje. Treća važna stvar je jedan regulatorni okvir za ujednačavanje i standardizovanje svih statističkih istraživanja u oblasti biznisa, odnosno statistike poslovnih statistika. Četvrta je statistika životne sredine koja se sad, ajde da kažemo, postavlja na temeljima, evropskim temeljima. Potom velika aktivnost, naravno, predstoji u pripremama za popis 2011. godine i tu se sada radi na novim tehnologijama popisivanja. I na kraju uvodimo i evropski sistem integrisane statistike socijalne zaštite. Kažemo, ovo su najvažnije stvari. U nastavku biću spreman da odgovorim na bilo koje pitanje. Toliko za sad o programu. Zahvaljujem, gospodine Kovačeviću. Da li neko od narodnih poslanika želi reč ili ima nešto da pita naše goste? Ukoliko ne, zaključujem ovu tačku dnevnog reda. Aha, da, izvinite, da. Se izjasnimo. Zahvaljujem, konstatujem da je sa 10 glasova za odbor odlučio da se ova tačka prihvati i da uputi izveštaj u kom predlaže Narodnoj skupštini da prihvati predlog odluke o programu zvanične statistike u periodu 2016. do 2020. godine. Za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine određena Aleksandra Jerkov, predsednica odbora. U tom slučaju zaključujem ovu tačku dnevnog reda i sednicu. Hvala vam.